Broj pacijenata u ATD COVID ambulanti u opštoj bolnici Pirot varira iz sata u sat. Ovde dolaze građani po uputu lekara posle pregleda u pazarskoj COVID ambulanti Doma zdravlja. U zavisnosti od rezultata laboratorijskih analiza i rentgen snimaka, pacijenti se upućuju na kućno ili bolničko lečenje. U prijemno-triježnoj jedinici COVID u ovom prostoru ATD-a u proseku dnevno bude stotinak pregleda. Od tih stotinak pregleda desetak pacijenata bude primljeno u COVID jedinicama u crvenoj zoni koje su na trećem i četvrtom spratu. Otprilike je taj pritisak standardan i tu se drži. ATD ambulantu rade dva lekara sekundarca koji rade također na 3 sata. U slučaju većeg pritiska oni se uključuju, rade i više nego što je potrebno, a u dve smene rade specijalisti koji rade trijažu, odnosno donose odluku za prijem. U prvoj smeni i u drugoj smeni. Mi trenutno imamo organizovano 7 COVID jedinica, u svakoj COVID jedinici 8 lekara i po 16 sestara. Trenutno u opštoj bolnici imamo 92 pacijenata koje je hospitalizovano, najviše iz Pirota 60-ak, potom ide Bela Palanka sa 15-ak, Babušnica 10-ak i Dimitrovac 8 do 9. Na intenzivnoj nezi je 6 bolesnika, a jedan pacijent je intubiran, dodaje Petrović. Na virus korona trenutno su pozitivna 4 lekara, 35 medicinskih sestara i 2 nemedicinska radnika. U odnosu na broj izvršioca, u odnosu na situaciju koja jeste, to je neki primereni broj, nije neki veliki broj ljudi koji su ispali, imajući u vidu da su ljudi na prvoj liniji fronta. Kako to utiče na rad ustanove? Malo otežava rad ustanove, ali je stav i Ministarstva zdravlja, stav i svih ustanova da se ponašamo, da radimo kao da smo svi na broju. Najveći broj zaraženih je, što je i najzanimljivije, u takozvanoj zelenoj zoni. Šta to znači? To znači da bez obzira što smo svesni obaveze koje imamo, ipak se lična zaštitna oprema ne primenjuje najpoštenije i najkorektnije i u skladu sa procedurama u zelenoj zoni, jer su tu ljudi malo opušteniji. U crvenoj zoni imamo manje pozitivnih i lekara i sestara nego što je to stvar sa zelenom zonom. O epidemiološkoj situaciji svedoči i velika potrošnja kiseonika. Za 15 dana potroši se količina koja je ranije trošena na godišnjem nivou. U ovoj zdravstvenoj ustanovi je trenutno za lečenje COVID bolesnika namenjeno 150 postelja. Proširenje kapaciteta je moguće, ali je limitiran broj kiseoničkih mesta, što je problem svih bolnica u Srbiji, kaže Petrović. U svakoj trokrevetnoj sobi je po jedno mesto za kiseoničku terapiju. Trenutno imamo 81 kiseonično mesto. Za svako kiseonično mesto imamo obezbeđen insuflator. Zbog povećane potrebe imamo i 9 kiseoničnih boca koje se po potrebi menjaju i koriste ukoliko bude potreban većem broju bolesnika. Juče je bila rekordna potrošnja, skoro 2 miliona litara kiseonika je potrošeno u opštoj bolnici Pirot, oko skoro 200 boca kiseonika. Od danas opšta bolnica Pirot, zahvaljujući javnim komunalnim preduzećima iz Pirota, Vodovod i Komunalac i firme iz Dimitrovada Komunalac, za sada jednom dnevno će morati da vozimo prazne boce u Niš u firme Meser da bi vraćali pune boce. Bolnica ima dovoljno zaštitne lične opreme i lekova, dodaje Petrović, i poziva sve na odgovornost i poštovanje mera prevencije.